U narednom trogodišnjem periodu Republiku Srpsku čekaju reforme koje imaju za cilj poboljšanje uslova rada i privređivanja. Kroz navedeni memorandum napravljene su smjernice koje se tiču razvoja sektorskih politika, naglasila je premijerka Srpske Željka Cvijanović, navodeći da je naglasak na poboljšanju uslova života porodilja, restrukturisanju preduzeća, ali i podršci zapošljavanju. Da ćemo zajedno sa poslovnom zajednicom realizovati veliki značajan projekat koji znači podršku dodatnom zapošljavanju. To je projekat koji smo ispregovarali zajedno sa Svjetskom bankom i mislim da će on biti podsticajan, a podrazumijeva refundaciju troškova za poreze i doprinose za svakog novozaposlenog radnika u privredi. Naš prioritet ovdje, osim stvaranja boljih osnova ili povećanja likvidnosti privrede, svakako jeste i reforma javnog sektora, jeste fiskalna konsolidacija. Ovakav način komunikacije socijalnih partnera pohvalili su i poslodavci koji smatraju da će tako i rezultati biti vidljiviji. Ono što je njima najvažnije jeste smanjenje oporezivanja rada. Mi smo se dogovorili da u ovom periodu od 2018. do 2020. godine oporezivanje rada svedemo na nivo koji je bio 2008. godine. Druga veoma bitna stavka za nas je zakon o porezu na dobit. Tu imamo dogovor sa vladom Republike Srpske da reinvestiranje, odnosno investiranje u osnovnu djelatnost ne oporezujemo kao dobit preduzeća, što smatramo da je itekako korisno, što će doprinijeti razvoju, novim ulaganjem, otvaranju novih radnih mjesta. Opredjeljenje vlade jeste i dodatno zapošljavanje lica sa invaliditetom, kaže premijerka, kao i borba protiv sive ekonomije koja će podrazumijevati veći angažman kontrolnih organa. A to znači da se prestane ili prestaje sa onim praksama koje su značili da imamo ili neprijavljivanje radnika, ali isto tako da imamo i prijavljivanje radnika na nerealne, odnosno niže iznose nego što je to u stvarnosti tako. Taj rad na crno, ljudi koji su van zakona i koji rade u zoni sive ekonomije, koliko pravi štetu budžetu vlade, toliko pravi časnim poštenim poslodavcima koje sve obaveze na vrijeme i uredno izmiruju. Mi dajemo punu podršku vladi u svim ovim mjerama koje su poduzeli u borbi protiv sive ekonomije uz uslov da kroz rezultate te borbe dođemo do smanjenja oporezivanja rada. Iako je bilo najavljeno da će navedeni memorandum biti potpisani sa predstavnicima sindikata, danas su izostali. Premijerka je kratko objasnila da će uskoro sličan dokument biti potpisani sa njima, jer je namjera vlade da se učvrsti odnos sa svim socijalnim partnerima.